Iran je dugo živeo pod američkim ograničenjima i može da podeli iskustvo u ovoj oblasti sa Rusijom, piše kineski Sohu. Nedavno se ruski predsjednik Vladimir Putin sastao sa iranskim liderom Ibrahimom Raisijem, razgovarali su na marginama samita Šangajske organizacije za saradnju. Raisi je rekao da zemlje koje su pod sankcijama Sjedinjenih Država, kao što su Iran i Rusija, mogu da prevaziđu poteškoće i postanu jače međusobnom saradnjom, navodi Sohu. Recept koji je predložio iranski predsjednik je međusobna saradnja zemalja koje su pod sankcijama. Države koje su potpale pod nepravedne sankcije mogu se razumjeti i pružiti pomoć prijateljima u nesreći. Kineski analitičari primećuju da je iranski lider uvjeren da ako krenete ovim putem, možete uništiti hegemoniju Sjedinjenih Država. Činjenica je da uz pomoć sankcija Sjedinjene Države blokiraju ekonomski razvoj drugih zemalja. Živopisan primjer za to je namjera da se uvedu ograničenja na cenu ruske nafte i gasa kako bi se smanjili prihodi Moskve od prodaje energenata. Međutim, ako koristite metod koji je predložio predsjednik Irana, onda zemlje koje su potpale pod sankcije mogu međusobno da trguju pod adekvatnim uslovima i bez obzira na zabrane Vašingtona.